Skupština opštine Sokolac usvojila je danas na 7. redovnoj sjednici budžet za prvih 6 mjeseci ove godine. Izvršenje budžeta usvojeno je glasovima skupštinske većine, dok su opozicioni odbornici glasali protiv. Izvršenje budžeta je negdje oko 50% po svim stavkama odnosno prethodni period, s tim što se pojavljuje jedna razlika gdje se stiče utisak gdje imamo suficit, što nije tačno. Mi smo negdje na granici oko nule kad se sve sabere, jer smo imali kreditno zaduženje za refinansiranje obaveza iz prethodnog perioda od 2.200.000 konvertibilnih maraka. Mi smo planirali smanjenje sredstava za lične dohotke da bi uskladili svoje poslovanje sa zakonom o novim zakonom o lokalnoj upravi. Bjelica ističe da je usvojen i nacrt rebalansa budžeta opštine Sokolac. Rebalans budžeta morali smo da radimo zbog toga što smo u 30. 6. dobili kredit i nismo mogli da utrošimo za dan dva i sada se pojavila razlika negdje oko 2.200.000 konvertibilnih maraka, a povećani su i prihodi kad je u pitanju prihodi od šuma Republike Srpske zbog izmirenja obaveza šuma Republike Srpske iz prethodnog perioda koji nisu bili obuhvaćeni u planu budžeta za ovu godinu. Rebalans je negdje oko 500.000 konvertibilnih maraka. Odbornici Skupštine opštine Sokolac na današnjoj sjednici razmatrali su i prijedlog odluke o prodaji gradskih građevinskih zemljišta putem licitacije, izmjene i dopune odluke o kreditnom zaduženju opštine, kao i izmjeni odluke o osnivanju javne ustanove Sportsko-rekreativni centar Glasinac.